Premijerka Srbije Ana Brnabić posetila je sinoć poplavljena područja opštine Kosjerić i rekla da se izlivanje Skrapeža moglo sprečiti, a da je krivac za to ljudski faktor, jer i pored naredbe da se sklone skele sa mosta u izgradnji, to nije učinjeno. Brnabić je pozvala na odgovornost i poručila da će vlada Srbije nadoknaditi štetu svim građanima. Zbog rasta vodostaja i poplava koji su nastali izlivanjem reke Moravice, štab za vanredne situacije opštine Ivanjica strogo zabranjuje građanima kretanje na šetalištima pored reke. Putni pravci prema Osnovnici, Lukama, Kumanici, Pridvorici i Goliji su potpuno osečeni, a malinjaci su pretrpeli 100% štetu. Potvrđeno je još 6 novih slučajeva pozitivnih na COVID-19. 5 iz Užica i 1 iz Sjenice, saopštio je Užički zavod za javno zdravlje. Na području Zlatiborskog okruga do danas su potvrđena 242 slučaja infekcije koronavirusom. Najviše bolelih je u Užicu 80. Od početka epidemije do danas oporavilo se 150 osoba, dok je 15 preminulo. U budućem sazivu Gradske skupštine Užica najviše mandata, 41, ima koalicija okupljena oko SNS-a. Posle njih su Zdrava Srbija Milana Stamatovića sa 15 i SPS Jedinstvena Srbija sa 7 odborničkih mandata. Po 2 odbornika u Gradskom parlamentu imaće lista Aleksandar Šapić Pobeda za Užice i Užička odbrambena liga Mihajlo Krstić Počistimo Užice. Poljoprivredno društvo Zlatiborski Eko Agrar raspisalo je 2 konkursa za podsticaje u poljoprivredi za opštinu Čajetina u ovoj godini, za podsticaje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i podsticaje za uvećanje stada i sopstvenog zapata. Maksimalan iznos podsticaja po gazdinstvu je 800.000 dinara. Zbog odrona na putu Rogačica-Valjevo, preko Debelog brda, saobraćaj se odvija otežano jednom kolovoznom trakom. Vozila se propuštaju naizmenično, a saobraćaj reguliše saobraćajna signalizacija. Vozačima se savjetuje dodatan oprez u vožnji, poštovanje saobraćajne signalizacije i smanjena brzina kretanja.